čim je zemljište prezasićeno vodom, klizišta se aktiviraju i ugrožavaju ne samo stanovništvo, već i važne privredne infrastrukturne objekte. Prema nekim procenama, u Srbiji postoji na desetine hiljada klizišta, pa je napravljena i mapa najvećeg broja ovih lokacija. Opštine su do danas imale rok da dostave izveštaje o stanju na njihovim teritorijama i isplaniraju evakuaciju ljudi ukoliko klizišta prorade. Na osnovu obrada podataka dobijenih sa terena biće napravljena procena rizika, od čega će zavisiti i dalje postupanje kako opštinskih štabova, tako i Republičkog štaba za vanredne situacije. Sektor pri Ministarstvu unutrašnjih poslova, mapu Srbije i Valjevo je tu pri vrhu po broju potencijalnih klizišta. Konfiguracija terena takva, nažalost, da sad dolazi do tih tektonskih poremećaja i potresa s obzirom na velike količine padavina, kažem, za sada nismo imali, ali situacija iz dana dan možda se promeni, moramo biti spremni da reagujemo, pre svega da pomognemo ljudima, sačuvamo ljudske živote koliko je moguće, sačuvamo imovinu. Za sanaciju klizišta ili stambeno zbrinjavanje građana koji su izgubili svoje domove od 2006. godine izdvojeno je 17,5 miliona evra iz kredita Saveta Evrope. U Valjevu je pre 6 godina na više lokacija zabeleženo oko 200 mesta na kojima su se pojavila klizišta i pritom je sa oko 700 objekata i poljoprivrednih gazdinstava prijavljena šteta. Najteže je bilo na području Carića, Bukovice, Kotešice, Rađevog sela, Ogleđenovca i Gole glave. U samom gradu bilo je i oštećenih objekata u Đerdapskoj ulici, Subotičkoj, Vojvođanskoj i Vandrića, jednom delu Save Vujanovića na Radinom brdu. Mi smo i prošle i pretprošle godine kandidovali određene projekte vezano za klizišta koje se pojavljaju od 2006. i 2007. godine, jer je Vlada Republike Srbije, odnosno resorna ministarstva, su dobili odgovarajuća sredstva iz međunarodnih kredita i oni su bili namjenski opredeljeni samo za te godine. Tako da smo mi već kandidovali, to su nam znači, ulica Dimitrija Tucovića, Đerdapska ulica, i onda imamo klizište u Rađevom selu, Sedlari i gore na Radinom brdu. I to je kandidovano znači, prema Ministarstvu infrastrukture i prema Ministarstvu za zaštitu životne sredine. Mi smo prošle godine intervenisali kao najaktuelnije je bilo krizište u Podgoriću ulici gde je nekoliko velike zgrada bilo ugroženo i to je sanirano prošle godine, a ovi će, znači, naši ljudi će još jednom da nas izveste kakve situacije i šta možemo preduzeti u cilju obezbeđivanja odgovarajuće mehanizacije i ako bude nužno da se evakuišu neke porodice u najgorem slučaju da imamo obezbeđen smeštaj da bi se oni prihvatili, pratit ćemo situaciju iz dana u dan, ali su i u proteklom periodu učinjeni veliki napor. Ja mislim da preko 30 naših porodica je zbrinuto, bila su izgrađene nove kuće, za neke smo kupili stanovi, da su prethodno kovo se kupili stanovi u gradu Valjevu, izgrađene su i pomoćni objekti. Početkom februara ministar za infrastrukturu je najavio da će za sanaciju klizišta u Srbiji ove godine biti izdvojeno oko 50 miliona evra iz Banke Saveta Evrope za razvoj i to pre svega za sanaciju klizišta po lokalnim samoupravama, a da će u projekat biti uključeno oko 60 ili 65 gradova. Klizišta su inače specifična i nemoguće je predvideti mesto nastanka, a mogu zahvatati i površinu od 1,5 hektara. Jedina prevencija koja postoji je da se detektuje klizište u nekoj opštini, a potom da se ono označi kao zemljište nepovoljno za izgradnju, jer najveći problem sa klizištima predstavlja uglavnom divlja gradnja na ovim geološkim formacijama, a Ministarstvo prostornog planiranja donelo je zabranu izdavanja građevinskih dozvola za objekte koji bi bili izgrađeni na njima.